BRICS već igra primetnu ulogu u globalnoj ekonomiji i generisat će najveći deo globalnog rasta BDP-a u budućnosti, izjavio je ruski predsjednik Vladimir Putin tokom obraćanja na plenarnoj sjednici poslovnog foruma BRICS. Prema njegovim rečima, jedan od glavnih pitanja BRICS trenutno je formiranje novih logističkih šema. Rusija je pokrenula dijalog institucija po pitanju logistike. Na poslovnom savjetu formiranja je posebna grupa za logistiku, naveo je Putin. Celokupni BDP zemalja BRICS pouzdano premašuje pokazatelje zemalja grupe 7 i nastavlja samouvereno da raste. Ukupni BDP zemalja BRICS veći je od 60 biliona dolara. Prosječna stopa rasta BDP-a zemalja BRICS-a do kraja 2024. godine predviđa se na 4%, što je najviše od globalnih. Kompanije zemalja BRICS-a uspješno sarađuju i realizuju zajedničke projekte. Rusija nastoji da doprinese integraciji novih članova u mehanizme BRICS-a. BRICS igra značajnu ulogu u globalnoj ekonomiji, ta uloga će rasti. Ekonomski rast zemalja BRICS-a će sve manje zavisiti od spoljnog uticaja. Nova razvojna banka BRICS-a je alternativa zapadnim razvojnim mehanizmima. Rusija ubrzano prebacuje transportne tokove na pouzdane strane partnere. Rusija tesno sarađuje sa zemljama BRICS-a u oblasti inovacija i digitalne ekonomije, prenose mediji. Najvažnije poruke ruskog lidera.